Od 25 posjećenih crnogorskih opština kroz koje je prošao porodični karavan, njih 19 se suočava sa problemom nedostatka pedijatara, dok su njih 15 vrtići prebukirani. Ovo su podaci udruženja roditelji koje je tokom putovanja kroz naše gradove pokušalo da sazna imaju li djeca u Crnoj Gori osnovna prava iz oblasti zdravstva, obrazovanja i socijalne zaštite. Jedan od glavnih ciljeva projekta bio je, po riječima Tanje Ašanin iz ovog udruženja, da se čuje glas roditelja te predstavi pravo stanje na terenu. Djeca su uslijed nedostatka pedijatara u pojedinim opštinama prinuđena da svoja prava ostvaruju u susjednim. Ovakvi slučajevi nisu rijetki, te se ovaj problem mora podhitno riješiti. Situaciju, na primjer, u opštini Plav, opet kažem, i opština Gustinje koristi, ajde kažem, usluge pedijatra. U toj opštini imamo dva pedijatra na skoro 3.500 djece, što je nekako ogromna brojka. Opet, ako govorimo o praksi, opština Nikšić se susreće sa nedovoljnim brojem pedijatara u toj opštini. Tu istu potrebu zadovoljavaju i roditelji, odnosno djeca iz Šavnika, iz Plužina. U Tuzima i u Danilovgradu postoji samo jedan pedijatar koji ordinira u jednoj smjeni, a to opet znači da roditelj, ukoliko ima potrebu za pedijatrom u drugoj smjeni, mora opet voditi dijete kilometrima daleko. Doktor Adis Martinović, specijalista epidemiologije, istakao je da je u crnogorskim opštinama jedan od najizraženijih problema na ovom polju nedostatak termina za sistematske preglede i imunizaciju. Gledajući kako da se taj problem konkretno riješi, mi smo predložili već par mjeseci, postoje te, da kažem, dodatne imunizacije vikendima, tako da svaki roditelj koji ne može radnim danom da odvede bilo kod svojeg ljekara ili kod drugog, može bez ikakvog zakazivanja vakcinisati svoje dijete. Doktorka Snežana Barektarović-Labović, specijalistkinja higijene i dijetolog, osvrnula se na prikupljene podatke karavana o zdravstvenoj zaštiti i imunizaciji. Ona je konstatovala da zainteresovanost i osviještenost roditelja, nažalost, nije na zadovoljavajućem nivou. Većina roditelja je ostavila decu u okruženju animatora i onda se bavila svojim mobilnim telefonima. Pitanja koje smo dobijali, konkretno, pošto su verovatno već bili pripremljeni, jer smo mi higijenolozi, su se ticala načina ishrane. I prosto, znate, kada dođe roditelj da vam se obrati sa pitanjima, drži limenku Coca-Cola u ruci, a pita vas o tome kako da hrani pravilno svoje dete, onda već znate da tu morate da uložite veliki napor da bi se uopšte bilo šta promenilo.